Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sinoć u Beogradu sa komesarom Evropske unije za proširenje Johannesom Hanom. Vučić je rekao da će Srbija učiniti sve da da pun doprinos očuvanju mira i stabilnosti na Balkanu. Komesar Evropske unije je dodao da su od ključnog značaja dalje reforme u oblasti vladavine prava i dijalog sa Kosovom. Vučić i Han su razgovarali u Vili Bokeljka o procesu evropskih integracija i napretku Srbije na tom putu, saznaje Tanjuk. Istakli su da sve zemlje regiona treba da iskoriste bugarsko i austrijsko predsjedavanje Evropskom unijom kako bi ostvarile napredak. Republički inspektori za državne puteve obišli su sinoć u vanrednom nadzoru Ibarsku magistralu i naložili kineskoj kompaniji koja izvodi radove da poboljšaju obeležavanje, da je u blizini gradilište, a putevima Srbije da pojačaju održavanje signalizacije na celoj trasi saobraćajnice. Očekujemo od izvođača da u najkraćem roku postupe po nalogu inspektora i učine sve da izvođenje radova ne utiče na bezbednost saobraćaja, a od puteva Srbije da pojačaju održavanje signalizacije na Ibarskoj magistrali, rekla je ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, po čijem nalogu je i izvršena vanredna inspekcijska kontrola, saopšteno je iz ministarstva. Republički zavod za statistiku je prosječne plate u Srbiji računao na osnovu uzorka od 8.000 firmi, odnosno njihovih lokalnih jedinica, a od ove godine računaće se na osnovu prijava poreskoj upravi o obračunatim porezima i doprinosima, rekla je načelnik odeljenja za tržište rada u Republičkom zavodu za statistiku Vesna Pantelić. Ona je za Betu rekla da se prosek plata u Srbiji od 1963. godine računa na osnovu mesečnog istraživanja o zaposlenosti i zaradama zaposlenih rad 1, tokom koga odabrane firme popunjavaju obrazac o broju zaposlenih i masi isplaćenih zarada u određenom mesecu. Prosečne neto zarade za novembar prošle godine u Srbiji iznosile su 47.575 dinara, a najviše su bile u beogradskom regionu 58.902 dinara, dok su najniže u Šumadiji i zapadnoj Srbiji, gde je prosek bio 40.696 dinara po zaposlenom. Dodala je da su iz uzorka od 8.000 firmi isključeni zaposleni u Ministarstvu unutrašnjih poslova i Ministarstvu odbrane, kao i zaposleni na privremenim i povremenim poslovima. Sinoć je u Novoj Pazovi održano veče duhovne i svetovne muzike. Nastupio je hor Nokturno iz Beograda pod dirigentskim vođstvom Đorđa Stankovića. Bio je to božićni koncert sa kakvim su nastupili na Islandu i po njegovim rečima oduševili publiku, isto kao i, nažalost, malobrojne posetioce u Novoj Pazovi. Stanković je dirigent hora opere Beogradskog dramskog pozorišta u Beogradu, u kome pevaju i članovi ovog ansambla: Boris Postovnik, Boris Babik, Vuk Radonjić i Ivan Debeljak. Kvartet je, po njegovim rečima, najmanji sastav za dobro a kapela pevanje i harmoniju u kompoziciji. Vremenom svaki dirigent uviđa koliko i šta mogu pojedinci da daju, te tako shodno njihovim mogućnostima i on sam bira repertoar, ali i radi nove aranžmane starih pesama koje su se čule u drugom delu programa nakon duhovnih pravoslavnih. Hor Nokturno želi da se što više predstavi po Srbiji, tako da već sada planiraju nastupe za novu sezonu. U prostorijama osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima sutra će biti održana prva ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi. Dežurne ekipe će biti u školi u vremenu od 9 do 13 časova. U prvoj utakmici 14. kola Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava iz Starih Banovaca poraženi su u Zemunu od ekipe Mladost Admiral sa 101-76. Dunav nakon ovog poraza ima 20 bodova i trenutno je osmi na tabeli. Dunav će u narednom kolu u Staroj Pazovi igrati protiv ekipe Vršca. U nedjelju oblačno i hladno, na severu zemlje suvo, u ostalim krajevima moguć sneg. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, u Košavskom području povremeno jak, a u južnom Banatu sa udarima olujne jačine. U Staroj Pazovi i okolini sutra jutarnja oko -1, najviša dnevna samo 1 stepen Celzijusa. A prognozom vremena završavamo ovo izdanje vesti. Vama hvala na pažnji i doviđenja.